Još za vrijeme Austro-Ugarske vladavine, tačnije 1893. godine, počela je priča o muzičkoj školi u gradu na Vrbasu, i to po osnivanju Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo. Odluka o početku rada muzičke škole donijeta je 1. juna 1934. godine na Vanrednoj skupštini Jedinstva i danas se u ovoj muzičkoj ustanovi, koja nosi ime po prvom direktoru Vlade Miloševiću, prisjećaju kako je sve počelo. I 1934. godine ukazom Kraljevine Jugoslavije, Ministarstva prosvjete Kraljevine Jugoslavije, škola je dobila, bila verifikovana za rad u osnovnom, tom početničkom, ali i u srednjoškolskom muzičkom obrazovanju. Već sutra u Banskom dvoru bit će obavljena promocija jubilarnih izdanja muzičke škole Vlado Milošević, što je potvrdila profesor Sanja Čolić-Zelić. Naša proslava počinje 26. u srijedu u Vijećnici u 19 časova je promocija naših jubilarnih izdanja koje možete ovdje da vidite. Znači, jedna monografija koja obuhvata od 34. godine do 2014. godine. Kako je rekao Nikola Mojović, član organizacionog odbora za obilježavanje jubileja, nisu samo zaposleni i učenici ponosni na sve ono što se dešavalo u 80 godina postojanja muzičke škole Vlado Milošević, već da na sve to treba da budu ponosni i mnogi drugi. Banja Luka i Republika Srpska, a i Bosna i Hercegovina kao država, mogu da se ponose ovakvom jednom institucijom. Svečani jubilarni koncert muzičke škole Vlado Milošević bit će održan u subotu 29. novembra u koncertnoj dvorani Banjalučkog Banskog dvora sa početkom od 20 časova.